Četvrta godina hidžre. U razmaku od po jednu, dva rođenja u Medini, dva bajrama, dva ljepotana. Rađaju se dvije zenice oka najboljeg dede na zemlji. Rađaju se rosne mladice Fatime tu Zehre, besprimjerni junaci Alijul Murtese, prvaci dženevskih mladića, nježni cvjetovi, prvenci Ehli Bejta. Ta dva ljepotana progovaraju umiljatim glasom. Imena im nadijeva Rahman Džibrilovim dahom. Njih zovite dvije dobrote Allahove, jednom ime Hasan, a drugom Husein. Gledajući dane sretnog vremena stranicu po stranicu, odrastoše pod okriljem pejgambera. Jednoga dana, dok biser svih pejgambera sjediše, pored njega se Hasan i Husein igraše. Doviknu: "Hajde, Hasane, da te vidim." Uhvati Huseina. Hazreti Alija reče: "Pa zar ne bi trebao biti na strani Huseina? On je još dijete." A Resulullah odvrati: "Pa pogledaj." I Džibril navija za Hasana i on viče: "Hajde, Hasane, da te vidim." Opet tako jednoga dana naš prvak hodiše sa svojim ashabima. Hazreti Husein se igraše sa vršnjacima. Pejgamber širi svoje ruke, a Hazreti Husein bježi sad tamo, sad ovamo, ali ga pejgamber pejgambera uhvati. Poljubi ga, pomiri se, ljubi ga, miriše, a potom reče: "Husein je od mene i ja sam od Huseina. Ko voli Allaha, voli i Huseina. Husein je unuk od unuka." I tako jednoga dana dođe Džibril donoseći haber: "Husein će pasti kao šehid na obalama Eufrata. To mjesto je mjesto bola, patnje, tuge i belaja. Kerbu bela, to je Kerbela." 61. godina hidžre, mjesec Muharrem. Eufrat u boji krvi, usne osušile, a i srca osušila. Na Kerbeli jedan sin, svi sinovi nek su mu kurban. Na Kerbeli jedan unuk, 50 godina daleko od svoga dede. Obučen u bijelo kao on, čehre bijele kao on, sa konja se obraća onim uskraćenim od milosti. "Zar ja nisam sin kćerke vašeg pejgambera alejhi selama? Zar ja nisam unuk Hazreti Muhammed Mustafe? Zar prvak šehida Hamza nije amidža mog oca? Zar moj amidža nije Džafer šehid, posjednik dva krila?" Na Kerbeli jedan sin, prisutni se na njegov šehadet zakleše, junaci jedan po jedan na zemlju padoše. Prvi uvehli ehli bejski cvijet, Alijul Ekber bijaše, poslije za redom i ostale mladice uvenuše. Amr bin Abdullah bin Džafer, Muhammed bin Abdullah bin Džafer, Abdullah bin Akil, Džafer bin Akil. Pogledajte, evo ga još jedan jurišaka smrti. U ruci mu mač, Hasanov sin Kasim. Lica poput uštapa, a na njemu košulja i ogrtač. Pertla jedne sandale mu prekinuta, na vrat mu se spusti mač, pa izgovarajući riječ "Amidža", pade licem na tlo na Kerbeli. Na Kerbeli jedan sin, jedan šah.
U krilu mu jedan sejd od 3 godine imena Abdullah. Abdullaha pogodi strijela u vrat. Husein ga spusti na tlo svojim dlanovima natopljenim krvlju. Ja Rab, ako nam sa nebesa ne pošalješ pomoć, onda nam podari još boljeg od njega. 61. godina hidžre, mjesec Muharrem 10. Na Kerbeli jedan šehid, tačno 33 rane od koplja i 34 od mača. Gdje si, o Muhammede? Huseinova glava na jednom, a tijelo na drugom mjestu zapomaga Hazreti Zejneba svome dedi. O Muhammede, tebi salatu selame donose meleki na nebesima, a Husein tu u pustinji umazan krvlju i prašinom leži od sječenih udova. O Muhammede, tvoje kćerke su zarobljene, tvoje potomstvo poubijano, a jutarnji vjetrovi sa njih raspršuju zemlju. Abdullah bin Abbas taj dan u Medini usni Rasulullaha. Pored njega jedna staklena čaša puna krvi, reče: Znaš li ti šta moj ummet radi nakon mene? Ubiše Huseina. Eto, to je njegova krv i krv ashaba. To ću predočit Allahu. Ja, Resulallah, mi se pojavismo stoljećima iza. Da smo mi bili tog dana na Kerbeli, kunemo se Allahom. Mi bi štitili tvoj ehli bejt, kao što su i tvoji ashabi štitili tebe. Zato bi dali svoje živote. Kao dokaz ovih naših riječi, mi smo evo danas na tvojoj kapiji. Nosimo imena ehli bejta. Neko od nas je Ali, neko Fatima, neko Hasan ili Husein. I mi smo ovdje u Bosni šehadet učinili i ponosno nosimo bajrak Islama. Iako nas i bičem, i mačem, i puškom, i kamom tjeraju da ga spustimo. Neka nas Allah od Islama ne odvoji. Neka nas ne odvoji od tebe i tvoga zadovoljstva. Amin.